Dana Gradske biblioteke obeležen je dodelom godišnjih nagrada Marije Ilića Gapova, najboljem bibliotekaru, Gligorije Vozarević, najboljem izdavaču i najčitanijoj knjizi stranog autora. Priznanje su dobili bibliotekarka Narodne biblioteke Srbije Olivera Stefanović, izdavačka kuća Kreativni centar i roman Harukija Marukamija 1Q84 kao najtraženiji naslov u 2013. Priznanja koja potvrđuju da su barem u jednoj godini bibliotekari i biblioteka obavili svoju misiju. Podržavanje rada izdavača kako kroz njihovu godišnju produkciju, tako i kroz one knjige koje su bile najtraženije u biblioteci, jedan je način da i bibliotekari doprinesu tom dragocenom popularisanju čitanja. Nagrada Marija Ilić Agapova tako je pripala bibliotekarki savjetnici Narodne biblioteke Srbije Oliveri Stefanović. Osjećam sada da jedno priznanje za kompletan rad dobro dođe tom poslu i radu koji je završen i koji na neki način počinje da živi kao nacionalna baza kulturnih dobara. Nagrada Gligorije Vozarević pripala je vodećem izdavaču za decu Kreativnom centru koji naredne godine obeležava 2,5 decenije od izlaska prve knjige. Drago mi je naravno zbog toga što je biblioteka ta koja dodeljuje ovu nagradu. Sa bibliotekom grada kao i sa drugim bibliotekama odlično sarađujemo. Naše knjige su uvijek pri vrhu ovih lista otkupa i mislim da, to da kažemo, obostrano uživamo u toj saradnji. Književnika Harukija Murakamija otkrila je geopoetika. Taj japanski pisac postoje brzo hit u Srbiji, a njegova knjiga 1Q84 je najčitanija u gradskoj biblioteci tokom 2013. Čak evo i u ovim lošim materijalnim ekonomskim situacijama ljudi čitaju i meni je to ponekad važnije koliki broj ljudi, ako smo kod brojeva, čita u bibliotekama nego koliki broj kupuje te iste knjige. Za kraj da podsjetimo, u protekloj godini biblioteka grada je korisnicima izdala preko 2 miliona knjiga i upisala oko 150.000 članova.